Sportski pozdrav, pratite najnoviju emisiju. Pored mene je Igor Šikora, čovjek koji je apsolutni šampion naše države, prvi u Srbiji. Osvojio je srebrnu medalju na takmičenju u Evropi i četvrti je na listi u svetu što se tiče bodybuildinga. Veliki sportski pozdrav za tebe, majstore, i evo, na samom početku dobrodošao u Obrenovac. Pozdrav i vama, bolje vas našao. Koliko je teško baviti se ovim sportom? Koliko si dugo u ovom sportu? Ajde tako da krenemo. Kako je krenula tvoja ljubav prema bodybuildingu? Pa ja sam negdje od 2008. krenuo da treniram. Tada sam već odmah odlučio da ću se takmičim. Bodybuilding je mnogo težak sport zato što ne zavisi samo od treninga, već i od načina života. I zbog toga malo ljudi uopšte uspe da istraje u tom sportu i da postigne neke rezultate. Kaži mi, čega sve mora čovjek da se odrekne ukoliko želi da se potpuno posveti ovom sportu, pošto si napomenuo da je teško uopšte uplivati u te vode? Pa pre svega mora da bude zdrav sportski život, znači zdrava ishrana, tačno balansirana prema određenom cilju koji radim u tom trenutku, dobar san, što manje stresa naravno i naravno redovan trening. Ti si osvojio, ja sam nabrojao na početku emisije, velika priznanja. Prvi si bio u Srbiji. Kada se to desilo, da kažemo, pomenemo to takmičenje kada si postao prvak Srbije? Pa 2019. tu sam bio prvak svoje kategorije Classic Bodybuilding i nakon toga sam bio apsolutni prvak države, što znači pobednik svih kategorija na kraju takmičenja. Kako je usledilo takmičenje uopšte u Evropi, srebrna medalja koja je doneta sa također velikog bodybuilding takmičenja? Pa pre toga, znači iste te 2019. sam nastupao na šampionatu sveta koji je održano u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Tamo sam zauzao četvrto mesto, znači za dlaku mi izmakla medalja. 2020. godine tu je bila ona godina korone i onda spremali smo se cijele godine gde su nas na dan takmičenja vratili bukvalno sa aerodroma. Nismo mogli da kao državljani Srbije uđemo u Španiju. Tad sam neplanirano otišao na svetsko prvenstvo koje je bilo mjesec i pol dana nakon toga, ali nisam bio spreman. Zauzeo sam osmo mesto da bi 2021. znači prošle godine učestvovao na evropskom prvenstvu koje je održano u maju u Španiji i tu sam zauzeo drugo mesto u kategoriji Games Classic Bodybuilding, što je inače predlog za olimpijski sport, isključivo ta kategorija. Kakvi su tvoji planovi što se takmičarskog dela tiče? Da li planiraš i dalje da nastaviš da se baviš sa takmičenjima, da učestvuješ na nekima u narednom periodu? Pa naravno da planiram. Međutim, sada imam mnogo posla kao trener i dosta takmičara već evo ove sezone, a nadam se i sledeće i želeo bih pre svema njima da se posvetim. Moje neki planovi su da probam u nekoj malo težoj kategoriji da nastupam. E sad, kada će to biti, da li već sledeće godine ili 2024. tačnije, to ćemo još videti. Namerno sam zato i pomenuo da li planiraš i dalje se takmičiš, zato što vidim da imaš mnogo obaveza. Veliki broj pratioca na Instagramu, radiš kao personalni trener. Evo priliku da kažemo gledalcima kako mogu da dođu u kontakt sa tobom, koja je Instagram stranica? Instagram stranica je Šikora Barut Team. Barut Team, eto, to je jedan smešni, da kažem, zanimljivi nadimak, to jest naziv za moju grupu takmičara, zato što su takmičari suvi kao barut. Microhard, veliki izbor tehnike na jednom mestu u centru Obrenovca. Laptopovi, računari, mobilni telefoni, kompjuterska oprema, štampači, bluetooth zvučnici, mali kućni aparati, klima uređaji sa obezbeđenom montažom, bela tehnika, televizori, servis računara i laptopova, dijagnostika i popravka, mogućnost plaćanja na odloženo putem administrativne zabrane i čekovima građana. U sklopu objekta nalazi se i menjačnica Radovanović, gde možete uplatiti sve vrste računa. Microhard, dobro poznata lokacija, Miloša Obrenovića, 140 Obrenovac, telefon 011 8724 883, radno vreme od 9 do 20 časova, Microhard i menjačnica Radovanović. Prijatelj emisije Jedi sa Com je savjetovalište za ishranu i prodavnica sportske i zdravstvene suplementacije. Nudi gotove menije za regulisanje telesnog sastava koje dobijate isporučene na željenu adresu i kompletan asortiman proizvoda vrhunskih brendova PhD Nutrition i Active Lab suplementacije. Jedi sa Com nalazi se u ulici Vuka Karadžića, broj 65, telefon 066 826 1149.
Jedi sa Com. Se vratimo malo i priči oko samog takmičenja. Da li je kada se pripremaš za neku medalju drugačiji trening u odnosu na onaj kad nemaš ispred sebe neko važno takmičenje? Ili je to non stop jedno te isto? Pa ja uglavnom ne odstupam od treninga već godinama, to su neke minimalne pauze, 3 do 5 dana. Ali naravno da su treninzi intenzivniji i naporniji kada su takmičarske pripreme. Kada nam slede takmičarske pripreme, kada je takmičenje na redu. Ubacujemo i kardio trening, pored treninga sa tegovima. I onda nekad zna da bude i nedeljno 7 kardio treninga, 6 treninga sa tegovima, što je izuzetno naporno. Naporno svakako. Da li se ishrana malo razlikuje od običnih sportista, recimo košarkaša, fudbalera? Da li imate neka striktna pravila šta sme da se unosi, šta ne? Pa po nekom pravilu ne bi trebalo ni da se razlikuje, zato što svaki sportista bi trebao da se slično hrani kao i bodybuilderi, s tim da mi pretežno unosimo više belančevina, to jest proteina u našoj ishrani. Iz toga naša ishrana zavisi od toga da li nabacujemo mišićnu masu, da li radimo definiciju, to jest skidanje masnih naslaga. Evo, za možda mlađu populaciju koja razmišlja da počne da trenira, je li ima neki vremenski okvir kada bi bila ta donja granica i kada bi deca mogla da se posvete bodybuildingu? I da li ima neka gornja granica, recimo, posle koje godine ljudi možda ne bi trebali da treniraju? Šta ti misliš o tome? Pa evo, Arnold Schwarzenegger je, na primjer, sa 15 godina već nastupao na nekim takmičenjima. Ja sam počeo, znači, sa nekih 15-16 godina da treniram. Moj predlog jeste upravo u tim godinama, jer ja mogu da kažem iz svog iskustva da je to bio pravi potez. A što se tiče neke gornje granice, nema gornje granice za ovaj sport. Ovaj sport vam može samo dobro doneti ako ste pametni i ako radite kako treba. Da li se dešavaju često povrede ili su one retke ukoliko čovjek ispravno radi u teretani? Pa povrede su individualne, nažalost ne možemo uticati na njih kao u svakom sportu. Kada se primene sve mere predostrožnosti, možemo izbeći veliki deo povreda, ali naravno neizbežne su. E sad, na nama je da budemo pažljivi, dobro se zagrejemo i pravilno radimo treninge, izvodimo sve vežbe i onda smo, da kažem, obezbeđeni od povreda. Da privedemo razgovor samom kraju emisije, interesuje me tvoje mišljenje o suplementima, recimo proteinima, kreatinima, nekim stvarima koje ljudi uzimaju prilikom redovne ishrane, da li si ti pristalica toga i eto neka reč o njima? Pa naravno da sam pristalica, to je pre svega jedan, da kažem, korak u budućnost za sport generalno. Suplementi, to je dodaci ishrani, sama reč kaže su dodaci ishrani. Dakle, ono što ne možemo da unesemo kroz ishranu, što nemamo dovoljno u ishrani, mi unosimo putem suplemenata. Tako, na primjer, mi bodybuilderi, ako ne možemo da unesemo dovoljno proteina iz ishrane, unesimo u vidu proteinskog praha i to je jednostavno to, znači neki vitamini, minerali. Svi znamo da je današnja ishrana veoma osiromašena vitaminima, mineralima, pa nam je tu potrebna neka dopuna u vidu sportskih preparata, to je suplemenata. I evo da napravimo razliku, suplementi nisu neke nedozvoljene supstance poput recimo steroida, ne znam šta drugi ljudi uzimaju i pokušavaju za kratko vreme da dobiju efekat onoga što ti recimo 16. godine si postigao u današnji dan. Tako je, suplementi su dakle dodaci ishrani, to je deo hrane. Dakle, sve što mi unosimo kroz suplemente imamo u nekoj meri u ishrani, dok su anabolički steroidi lekovi i to je zloupotreba lekova u sportu. Tako je, lepo je što si mi to istakao, jer ovo i jeste cilj da mlađoj populaciji ukažemo da njih nikako ne treba da uzimaju i da mogu redovnom ishranom, eventualno kažemo proteinom kad su takmičenja, da postignu taj izgled. Hvala ti Igore što si bio gost emisije Sportsko popodne, ja ti želim puno uspeha u narednom takmičarskom periodu i naravno u trenerskom životu, jer vidim da je to postalo i tekako bitan segment tvog života. Hvala vama i drago mi što ste me ugostili. Bio je ovo srpski šampion, čovjek koji je osvojio srebrnu medalju u Evropi, na najvišem trojanu među prvih 5 u svetu i neko ko će tek osvajati medalje. Gledali ste još jedno Sportsko popodne, vidimo se kroz 7 dana. Da vas podsjetim na samom kraju emisije, vi koji ne gledate na televiziji nego putem YouTube-a, obavezno zapratite novi YouTube kanal, podcast Sportsko popodne, tako što ćete kliknuti ispod. Sportski pozdrav, vidimo se kroz 7 dana.
Prijatelj emisije, Autoškola Bane, prva privatna autoškola u gradu i među prvima u Srbiji, osnovana 1991. godine i verifikovana za obuku i polaganje vozačkih ispita A1, A2, ABC, CE i D kategorije. Pri izboru autoškole ne treba birati zbog cene, nego zbog preporuke, stručnosti i pedagoškog odnosa prema kandidatima. Autoškola Bane nalazi se u ulici Vojvode Mišića, broj 241. Broj telefona 065-8724-995 i fiksni telefon 011-8724-995. Autoškola Bane. Prijatelj emisije Panić Trade nalazi se na Valjevskom putu broj 80A preko puta Knez Petrola. Panić Trade vrši otkup svih vrsta žitarica, pšenica, kukuruz, soja, suncokret. Vrši se zamena pšenice za brašno i stočno brašno. U ponudi su veštačka đubriva i semena za poljoprivredu. Telefon 064 9068 105. Panić Trade. Prijatelj emisije Level Fitness nalazi se na Šabačkom putu u ulici Vojvode Mišića 38V. Prostire se na površini od 1300 kvadrata podeljenih na muški i ženski deo, plus sala od 300 kvadrata za grupne treninge. Teretana raspolaže sa 6 licenciranih fitness instruktora. Paket biznis termina od 6 do 12 časova je 1200 dinara. Klasik paket od 6 do 17 časova 1800 dinara i premium paket celodnevno korišćenje od 6 ujutru do ponoći cena 2400 dinara. Level Fitness 062 44 7015.